U većem delu naše zemlje danas sunčano vreme, temperatura je izmerena u intervalu od 22 do 30 stepeni. I sutra će veći deo Balkanskog poluostrva i naše područje biti pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska, u našoj zemlji sunčano. Temperatura iznad proseka za ovo doba godine, najviša dnevna do 32 stepena. Kažu meteorolozi, početkom naredne sedmice prolazno na oblačenje, mestimično s kišom i pljuskovima, a u nastavku sedmice ponovo leto, najviša dnevna temperatura do 32 stepena i sunce. U glavnom gradu sunčano i toplo, jutarnja temperatura 16, najviša dnevna 31 stepen. I u Novom Sadu sunce i toplo vreme, temperatura jutarnja 14, najviša dnevna 30 stepeni. U Kragujevcu takođe sunčano i toplo, jutarnja temperatura 12, maksimalna dnevna 31 stepen, u Nišu sunce i toplo vreme, jutarnja temperatura 11, maksimalna dnevna 32 stepena. U Prištini ujutru 10, tokom dana 30 i sunce. Da vidimo kako nas vreme očekuje naredni dana. Vesti iz sveta. Tajfun Haisen približava se jugozapadnim delovima Japana. U Srbiji sutra sunčano i još malo toplije vreme. Početkom sedmice prolazno na oblačenje, ponegde sa kišom i pljuskovima. A zatim u nastavku ponovo sunčano i toplo sa temperaturom iznad proseka za ovo doba godine. Ostanite uz programe Radio Televizije Srbije, sledi dnevnik, prijatno veče. Za svežeg i mestimično maglovito jutra, tokom dana sunčano i još malo toplije vreme. Jutarnja temperatura od 8 do 16, najviša dnevna od 29 do 32 stepena. I u Beogradu sveže jutro za dobar san i sunce i leto za dobar dan.